I poštovani gledatelji YouTube kanala Zenge TV, dobrodošli na svjetsko prvenstvo. Evo ga, Eufmit. Prvi Ekvadorci imaju. I 1-0. Ekvador vodi. Bravo Bosna, 1-1. Sjajno. Ekvadorci. Brani Bosnin golman, bravo Bosnin golmane. Joj ne, promašili smo 1-1. Bio je blizu. Mane Ekvadora. Bravo, 2-2. Ispod golmana. Bravo, majstore! Drugi odbranjeni penal za Bosnu i Hercegovinu. Ne opet, ne opet. Bravo, Ekvador, mašta. Ne u njega! 2-2 se nastavlja. Nastavlja se da je bitka za bodove u ovoj grupi. Oho, bravo! Pobjeda! 3-2! Bosna je pobjedila Ekvador. 3-2. 3-2.